Bok, ja sam Sonja Hlebar, vlasnica AP-a Obrta i moj tim i ja razvijamo računalnu igru Adventures of Eco. Tema igre je održivo gospodarenje otpadom, gdje smo obuhvatili sve aspekte hijerarhije gospodarenja od prevencije nastanka otpada, ponovne upotrebe, pravilnog odvajanja, recikliranja i waste to energy segmenta. Igra je namijenjena djeci od 5 do 11 godina i sredstva Pokreni nešto svoje su nam omogućila da finaliziramo igru do kraja i trenutno ju pripremamo za predstavljanje na Svjetskom energetskom summitu u Abu Dhabiju. Adventures of Eco igra namijenjena je za sve platforme. Testirali smo ju u školama gdje se pokazalo da su igrači oduševljeni i sa igrom, ali i sa takvim načinom učenja. Igrom želimo podići svijest najmlađih generacija o njihovoj ulozi u sustavu održivog gospodarenja otpadom, da se kroz igru poistovjete sa glavnim junakom i da svoje znanje stečeno kroz igru primijene u stvarnom životu.